Je li pozicija moderne fizike da je vrijeme tek izvedena činjenica termodinamike i nehomogene raspoređenosti topline u svemiru, a ljudima intuitivna strijela vremena tek posljedica statističke izvjesnosti upravo nama prirodno očekivanog ishoda? Drugim riječima, je li vrijeme derivat entropije? Pa ukratko rečeno, mislim da se može konstatirati da to nije pozicija moderne fizike. Zašto? O čemu se radi? Temeljni problem u tome što zapravo fizika u glavnini svog bavljenja svojim istraživanjima ne ulazi u ta razmatranja značenja pojmova i njihovog odnosa. Ne zbiva se to da se fizika pita šta je vrijeme, a šta je toplina, pa da onda ulazi u to razumijevanje o čemu se ovdje zapravo radi, nego glavnina moderne fizike se bavi zapravo matematičkim modeliranjem i posljedicama matematičkih teorija. Pa se onda u takvom poslu to pitanje zapravo direktno i ne susreće. Ono što se zbiva je ponekad da određene fundamentalne teorije, kao što je opća teorija relativnosti, daju jednu novu perspektivu na poziciju temeljnih fizikalnih pojmova, kao što je u ovom slučaju recimo vrijeme. Ali ovdje se zapravo radi o nečemu drugome. Iz perspektive suvremene fizike zapravo mi ne možemo još odgovoriti na pitanje koja je prava uloga entropije i njezino značenje ili šta je to vrijeme na fundamentalnoj razini, osim da je uključeno u prostor vremenski kontinuum u okviru opće teorije relativnosti. Znači, sama matematička teorija nam daje malo toga na temelju čega bi mogli objasniti pravo značenje i ulogu, smisao tih pojmova u našem razumijevanju prirode. Ono što se zbiva je neki put da u popularnoj znanosti onda znanstvenici koji pišu takve knjige ulaze u neke svoje vlastite interpretacije i u neke svoje vlastite filozofske analize tih problema, ali tu se zapravo više ne radi o fizici nego o osobnom mišljenju autora, o osobnoj interpretaciji. I jedan od takvih mogućih vidova interpretacija poznatih u popularnoj znanosti koji zapravo spada u određeni način bavljanja filozofijom znanosti, a ne u samu znanost, su priče o strijelama vremena i o vezi između doživljavanja vremena, entropije i sl. To nije nešto što se može vidjeti u samim jednadžbama, o čemu govore same jednadžbe. E sad, da se nakon te nekakve uvodne ograde usmjerimo možda na samo pitanje. Entropija zapravo u fizici, ako promotrimo njezinu poziciju kao pojma unutar pripadne matematike na koju se ono nadovezuje, nema nikakvu zapravo fundamentalnu ulogu. Entropija je samo matematički izraz toga da će ona stanja koja su vjerojatnija zapravo biti ona koja će se češće ostvarivati. Naprosto tu se radi o jednom pobrojavanju mogućnosti i o tome da ona, da onaj ishod koji se može realizirati sa većim brojem parametra koji mogu biti različit, naprosto vjerojatniji u odnosu na onaj koji ima manje kombinacija parametara koje ga ostvaruju. To je naprosto zapravo više iskaz jedne statistike u kojoj je sustav, kad ne postoji neki preferirani smjer njegovog razvoja zadan samim fizikalnim ograničenjima, tendencijski naprosto više odabire ona stanja koja imaju veći broj mogućih realizacija koja su vjerojatnija. Znači, u tom pogledu zapravo radi se više o statistici, o kombinatorici, o jednostavnoj matematici nego o nekakvom posebnom uvidu u nekakvu dublju fiziku. S druge strane, vrijeme još uvijek figurira u fizikalnim teorijama kao jedna fundamentalna varijabla, kao jedan fundamentalni pojam. Ona je u okviru specijalne teorije relativnosti obuhvaćena u pojam prostor vremena. I ta specijalna teorija relativnosti je uspješno zapravo sjedinjena sa kvantnom teorijom u relativističku kvantnu fiziku, kvantne teorije polja. Međutim, opća teorija relativnosti je došla i dalje od toga do pojma prostor vremena koje se mijenja raspodjelom materije
u njoj koje je dinamičko, do čega zapravo kvantne teorije polja nisu došle, nego ona prostor vrijeme i dalje shvaćaju kao nešto statičko. U svakom slučaju, šta je to vrijeme kao nešto vezano na prostor vrijeme i šta je prostor vrijeme po sebi, to i dalje ostaje jedno fundamentalno pitanje i to upravo je zapravo fundamentalna fizikalna veličina. Upravo samo to prostor vrijeme sa vremenom kao jednom od svojih komponenti. A onda kažem, taj porast neuređenosti je samo zapravo izraz evolucije u ono što je veći broj mogućih stanja. E sad, pitanje je naravno uopće koliko je taj koncept entropije smislen i koliko se on automatski može primjenjivati u kozmologiji, jer naravno taj spontani porast neuređenosti vrijedi samo onda kada ne postoje nikakva dodatna ograničenja, nikakve posebne interakcije, nikakvi procesi koji bi djelovali tako da neki od tih stanja zabranjuju, a neki drugi od stanja favoriziraju. Stoga zapravo ta logika apstraktna kako se često primjenjuje, entropija mora rast po sebi, zanemarujući fizikalnu evoluciju sustava i njegov kontekst, je jedna, rekao bih, promašena teleološka logika zapravo, koja je više izraz jednog neznanja nego poznavanja toga što se zbiva u fizikalnom smislu.